من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Salavat, selam, pečat svih poslanika Muhammedu, častnoj plementoj porodci, vrlim ashabima. Gospodaru, našu istinu ništa nije lahko, sam onoga što ti ne učiniš lahkim, pa te molimo, olakšaj nam samo ono što je za nas dobro na oba svijeta. Amin. Draga braćo i sestre, i dalje se družimo sa hadisima imama Buharije u njegovoj hadijskoj zbirci, jednom izvanrednom dijelu koje ima Buhari ostavio za sebe. Prije nego što prijeđemo na hadijs koji je predviđen za večeras, jedan ajet mi je naumpao kad mi je Hafiz Amar dao do kojeg ste hadisa došli, a to je ajet i gospodar kaže: jevme nedu'u kulle unasim bi imamihim. Na taj dan, na sunni dan, Allah će svakoga pozvati da dođe sa svojim imamom, sa svojim vođom. Pa ima nekoliko tumačenja šta je vođa, pa se kaže da je vođa Kur'an. Jedna od lijepih dova je da nam Kur'an bude vođa u našim životnim putevima. Drugo je također tumačenje, kaže vođa je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. I zaista mi je drago što evo u kontinuitetu se ljudi ovdje u Tabačkom mešćidu vezuju upravo za to, vezuju se za Allahu dželešanu objavu, a to je neraskidivo uže, i vezuju se za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji je Božji poslanik. Blago li onome ko sebe veže i svoje srce veže za Allaha dželešanu, veže za poslanika. I posebno bih ovdje naglasio da imam je svako onaj, vođa je svako onaj ko uspije da neki trag na drugom insanu ostavi. Ti možeš živjeti čitav život, a da nikada ne ostaviš ni na kom je trag, Allah nas sačuva od toga. A još više nas Allah sačuva od toga da ostavimo traga da on loš bude. I možda je ovo na dan kada pozovemo ljude sa njihovim imamima razlog da razmisli insan na koga je ostavio neki utisak ili neki pozitivan trag. Jedan od ljudi je govorio, kaže, ništa mi draže nije bilo nego imao sam, kaže, prijatelja kojeg je to Allah zašanu i uputio zato što smo se družili. Kaže, ništa mi draže od čitavoga ovoga dunjalka nije nego to što je moj prijatelj, moj ahbab krenuo pravim putem. I kako to lijepo kažu, dovoljno je za zlo da dobri ništa ne učine, jel? Uvijek to kažu. I vi znate koji ste i na društvenim mrežama, koji pratite šta se dešava, uvijek se zlo dalje čuje. Što zato što oni koji ga promoviraju žele da se dalje čuje. A dobro nekako se stidljivo povuče. A gledajte, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah ne voli da se o zlu govori osim od strane onoga kome je nepravda nanešena. A danas čak i kada se žalimo, ja se tebi žalim na nešto gdje ne možeš mi nikako pomoći. S druge strane, često se žalim, a nije meni načinjena nepravda. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je bio taj koji je zaista nas naučio šta znači istinski vođa. Prve osobe koje su prihvatile Resulullaha su one osobe koje su njega najbolje znali. Prva osoba koja je Allahu na seždu pala nakon Resulullaha je njegova supruga Hazreti Hatidža. Dva dječaka, Hazreti Usama i Hazreti Alija, su u kući Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem odmah primili islam. Od odraslih muškaraca Ebu Bekr. I vrlo bi bilo ono za čovjeka. Ako gledaš ovako, jevme nedu'u kulle unasim bi imamihim, na sudnjem danu Allah će svakoga pozvati sa njegovim imamom. Ja molim Allah da naš imam bude Kur'an u životu. Da naš imam bude Resulullah u životu. I da Allah nas počasti da mi nekome budemo imam u životu. Da budemo neko ko će ga usmjeriti prema dobru. Jer ko jučer si se rodio, ako sutra ćeš preseliti, i najviše što imaš je onaj dan koji ti Allah dželešanuhu poklanja. Vjernik živi u okviru svoga dana. On može planirati za 100 godina sljedeći. Treba da planira. Ali plan realizacije je danas. Šta mogu danas uraditi o dobro? Hvala Allahu, pa nam je Allah počastio da voć petka budemo u njegovoj kući da slušamo hadise Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Zamolio vas jednom fatihom ili dobom da se sjetimo imama Buhari. Bidan lillahi fatiha. Babu ređuni
يأتم بالإمام ويأتم بالإمام ويأتم الناس بالمأموم. Poglavlje je pod nazivom čovjek klanja iza insana, uzima ga za imama, a ljudi iza njega uzimaju njega za imama. Dakle, imaš osobu jednu iza koje neko klanja kao muktedija, kao prati ga u namazu, a ljudi klanjaju iza te osobe u džematu. Zbog čega sada ćemo vidjeti. Kaže Imam Buharija, وَيُذْكَرُ عَنِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ, spominje se od vjerovjesnika صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ, اِئْتَمُّوا بِي وَلِيَئْتَمَّ بِكُمْ مَنْ بَعْدَكُمْ, vi idite za mnom, slijedite meni. I ovo je poziv Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Slijedite meni ne samo u namazu, nego i u odnosu prema namazu. Slijedi Rasulullaha u odnosu prema porodici. Slijedi Rasulullaha u odnosu prema imetku. Uvijek ponavljam samome sebi. Rasulullah nas je ostavio na jasnoj stazi. Fitnetu ummeti al-mal. Najveće iskušenje ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam će biti u imetku. I vi gledajte, danas imate muslimane truhlo bogate. U isto vrijeme imate muslimane koji umiru od gladi. Evo, ako gledaš po liniji islamijeta, nismo zbrinuli ni one koji su muslimani, a dužni smo da vodimo računa o svim insanima. Slijedite mene i neka ljudi vas slijedi. I gledajte, kada će muslimane slijediti, kada je kompletno čovječanstvo ugledalo se u muslimane, kad smo se mi ugledali u Resulullah, sallallahu alaihi wasallam. I zato je oni kazao, mel faqra akhsha alaikum, ne pribojavam se za vas da ćete biti fukara. Walakin akhsha alaikum ad-dunya, strah me da vam dunjaluk bude najveća briga. Fatatanafasuha fatuhlikukum kama ahlakat alladhina min qablikum, pa da se takmičite ko će bolji auto imat, ko će bolju kuću imat, ko će veća primanja imat. I kad govorimo o nekim negativnim pojavama u našem društvu, vjeruj, kad insan posmatra suštinsku stvar, ako neće moje dijete biti u ambijentu da Allahu na seždu pada, da bude slobodna, da bude med svojom porodicom, med svojom familijom, zato da bih ja imao malo bolji auto ili malo širi stan, ili malo veću kuću ili malo bolja primanja, pa gdje je to? Zašto mi je vjera na nekom zadnjem mjestu? Zamisli kako se osjeća otac, evo, zamisli sad, nešto što njeguješ, vidiš da to što njeguješ ode u krivo, zato što je tvoja briga bila dunjalu. I to se odnosi ovdje. Ako ja provodim svoje vrijeme stičući dunjalu, a zanemarim svoju porodicu, šta se može desiti? Možemo lako doživjeti, ne dao Bog, da u porodici svojoj vidimo ono što ne bi ni dušmaninu poželjali. Ne dao Bog. Zato je Resulullah s.a.v. rekao, slijedite meni, ljudi neka slijedi vas. Odnosno, i kad klanjamo namaz, mi slijedimo Resulullaha u održavanju te veze, a onda će nas ljudi ugledat se, ako se sjećate, u knjigama muslimanske povijesti imate trenutke kada su nemuslimani bili fascinirani muslimanskim pristupom stvarima. Naprimjer, evo, ako samo pogledamo vakufe, pa imate danas u muslimanskim prijestolnicama vakufe za nepokretne ljude, imate vakufe za hajvane, za životinje da se nahrane. Prije 300, 400, 500 godina. Zašto? Zato što smo u to vrijeme išli, slijedili Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. On nas je naučio fi kulli kebidin ratibe sadaka. Svako živo biće nahraniti je sadaka. I neko kaže, ovaj vakuf je da se golubovi nahrane, misli. Da ima par maraka, da se tim guganima, golubovima dadi. Danas kada mi ne slijedimo Rasulullah, ljudi onda kažu, gdje je snaga kod muslimana? Snaga muslimana je u njihovoj vezi sa Allahom i traženju onoga što je kod njega, a ne onoga što je na dunjalu. I slijedjenju Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Tada dolazi snaga, tada te i dušmanin poštuje. Kaže, oni drže do svojih vrijednosti. Hadesena Kutejbetu, prednio nam je Kutejbe ibn Said, kala hadesena Ebu Muavija anil Ameša, an Ibrahima, anil Esveda, an Ajša. Prednio nam je Ebu Muavija od Ameša, od Ibrahima, od Esveda, od Ajše radijallahu anha, jel hanume Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, enneha talet. Da je ona kazala. I ovo je hadis koji govori i o relacijama među ljudima. Govori o imamu, govori ko je lider. Govori šta treba raditi da utječemo na ljude, da mi ostavimo neki trag pozitivan na njih. Ali govori o halu ljudi unutar. I danas kada gledaš odnose među muslimanima, vidiš da dokle god ne okrenem se prema onome što je u mojoj nutrini, ne popravljam tu nutrinu, Allah nije će dati da se popravi vanština, nije će se popraviti stvari izvana. Gledaj sad, kaže Hazreti Aisha,
Lema sekule Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sekule dolazi od arabske riječi sekih. I zato često molite Allaha, gospodaru, utječemo se od smrtnih muka, jer je Rasulullah molio Allaha da ga sačuva. Kaže, kad je došla tegoba preseljenja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I Hazretija Iša je rekla, nikome ne zavidim koliko zavidim osobi koju Allah dželešanuhu lahko sebi uzme. I čak u predajama se kaže, meutul fuđae, čak mnogi ljudi čestiti mole to Allah i na sežde. Iznenadna smrt u dini imanu je milost vjerniku. A ne do Boga koji čovjek u nevjeri i preseli naglo, nema čak ni vremena da se, jel, da mu je Bog dodao gospodar neku bolest, pa bi ga opomenuo, pa možda će i ozdraviti, ali možda će i preseliti, ali bi rekao, subhanallah, 40 godina ovakvog hastaluka nisam vidio, evo gledaj, u par dana se sve promijeni. Ali u arapskom jeziku to je ljepota jezika. Kad se razbolio ili hasta postao, oni kažu thekule, što znači težak. I kakav vjernik treba za života, bi treba biti lahak. Ne treba biti nikome na teretu. Jer samo osoba na samrti je thekule, ne može više. I vidjet ćete kako se u hadisu slikovito govori kako su izgledali ti posljednji trenuci života Resulullaha sallallahu alaihi sallam. Kaže Hazreti Aisha, Ja'a Bilalun yudhinuhu bi salat. Došao je Bilal da ga obavijesti, Allahu poslanice, nastuplo je vrijeme namaza. Prije nego što bi proučio ezan, rekao bi Allahu poslanice, nastuplo je vrijeme namaza. Pa je rekao Resulullah, muru Ebu Bekri ne njusalli bin nas. Kaže Resulullah, naložite Ebu Bekru neka klanja kao ima ljudi. Sad gledajte ovo, subhanallah, ja našao je majici Aisha, da sam dobio još jedno žensko dijete, rekao sam da bi joj dao ima Aisha. Ali eto, brat je dobio dijete, pa žensko, pa joj je dao ima Aisha. Ja kažem, sad ako se meni rodi kojim slučaju, on će se zvati Aisha. Gledajte šta kaže Hazreti Aisha. Kaže, fakultu ja Resulallah. Rekla sam, Hanuma, može vas da upotrijebiti ili zloupotrijebiti svoj položaj. Inne Eba Bekrin ređulun esib. Kaže, Ebu Bekr je, ko je njoj Ebu Bekr? Babu. Kaže, on je, kaže, slabašan čovjek. Nema ja glas, nije ono. Kaže, slab je čovjek, za svog babu. Resulullah kaže, nek tvoj babo klanja ko muslima, ko imam svim muslimanima. Šta ona kaže? Gleda čiji interes? Pa tu bandika, zamislim, njen babo ide ispred svih muslimana. Ne. Kaže, Aisha, Allahu poslaniče, razumijevanje stvarnosti, kaže, on je slabašan. Zašto kaže? Kaže, Wa innahu mata ma yaqumu maqamaka la yusmi'u an-nas. Kaže, kad on bude na tvome mjestu u mihrabu, ne čuju ljudi šta uči. Čak u drugoj predaji kaže, Ebu Bekr gotovo nikada na namaz nije stao da nije zaplakao u namazu. Prouči ajet, ajet ga dotakne. Čak je bilo među ashabima, Omer to prenosi, hoda ulicama Medine, ashab, žena, sahabijka, čitavu noć klanja, 3-4 sata do sabaha s jednim kuranskim ajetom. Kaže, mi smo Allaha zvali, Allah je dobročinitelj koji uzvraća bezbroj puta više. Ponavlja samo taj ajed, ponavlja taj ajed. Kaže, Omer učila je taj ajed dok nije sabah došao. Od 1-2. Kad razumiješ da. I zato ja uvijek kažem, uzmi, svaki dan uzmi jedan ajed i nosi ga sa sobom. Allah će dati da taj tebe ajed nosi. Dalje kaže, فَلَوْ أَمَرْتَ عُمَرًا Gledajte sad ovo, da si naredio, ili kad bi naredio Omeru, znači ona svog daje prednost Omeru nad svojim rođenim ocem. Subhanallah. Kad te neko pita, mnogo je problema u umetu. Jedno od rješenja je malo da sujete stavimo sa strane. Malo da nam je svejedno, hoćemo li biti prvi ili posljednji, da se posurali. I pogledajte danas ozbiljne muslimanske nacije, subhanallah. Svaka nacija muslimanska koja je napravila neke korake naprijed, koja je glavna karakteristika? Budi ti, ne moram biti ja, ali daj da uradimo to. A ne, moram ja. Medijska zvijezda, mora neko. Mumin je taj koji se raduje kad ti dobro učiniš. Ako si istinski vjernik i vjernica, meni je drago tvoje dobro djelo. Drago mi je ko da sam ga ja lično uradio. A kad zajedno radim, svejedno mi je poput mrava, hoću ti ubaciti ranu mjesto gdje treba da je. Stavimo ili čija, svejedno je. Bio prvi ili posljednji u nizu, svejedno je. Ako mislim na zadovoljstvo Allaha dželešanu, a gledajte, mislim, to je fenomen da Aisha svog babu stavlja u drugi plan ljudi. Ako ćeš ikoga istaći, istaći svoga oca. Ona gleda interes muslimana, kaže, ne čuje se, kaže, kad. Ne čuje se kada on klanja. Sad opet,
Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je opet rekao: "Muru Eba Bekrin yusalli bin nas." Naredite Ebu Bekru neka klanja ljudima kao imam, drugi put ponavlja. Fakultu li Hafsa, gledajte sad, ovo je strategija. Ima ona anegdota, kaže, Zeko pije mlijeko, to su neke strategije. Gledajte, kaže, rekla sam Hafsi, Hanumi drugoj Rasulullaha, koja je kćerka čija? Omerova. Kaže, misli, možda će Hafsa moći reći Rasulullahu, pa da Rasulullah promijeni odluku u interesu Omera radi Allahu anhu. Kaže, onda je Rasulullah, sad zamisli, Thekule, težak pred preseljenje, kaže, inne kunne lentune sa wahibu Jusuf, kaže, vi ste kone žene u Jusufu ovakad. Mislim, to je prijekor onaj najbliži. Da, šta ste me se onaj svezale? Zna što je Rasulullah rekao, jer to je bio išaret da će on biti halifa muslimana, da će biti nakon Rasulullah. I ne znaju one ono što je Rasulullah. Zna što je rekao neka Ebu Bekr klanja. Kaže, i treći put kaže, naredite Ebu Bekru ne klanja ljudima. Ali nisu ni na ljudi. I zato jedan mubarek čovjek meni kaže u nekim situacijama, kaže, molim te Hafize, samo nemoj da te iznerviraju. To je najgore. Najgore ako pustiš da neko drugi iz tebe uzme ono što fala Allahu dželešanu je u insanu na desetom mjestu. Nemoj, nek ti je na prvom mjestu osjećaj samilosti prema insanu. Osjećaj srđbe nek je na zadnjim. Ako vidiš da se ne može nikako sa njim, nek te uzme srđba prvo na sebe što ga nisi uspio promijeniti. A onda nek te uzme srđba na šeitana što je on tebe i njega pobjedio. I nije to lako. Ali Resulullah tri puta na samrt. I vi znate kako insan, kad je hasta, što kažu, kad je hasta, insan treba ga razumjeti, jel? Ima bol, ima. I vi znate da se u Rasulullahu probudio otrov koji su mu dali na dan Hajbera. Umire, Rasulullah je preselio kao šehid. Osjeća gorčinu otrova u grlu svome. Organizam. I kaže, čak je Hazretija Iša, kaže, brisala sam čelo Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, kaže, ali sam brisala njegovom rukom i govorila sam, tvoja ruka je prijatnija nego moja. Takav je hal bio prvi put. Naredite Ebu Bekr, pa sluša. Pa naredite Ebu Bekr, pa sluša. Naredite Ebu Bekr. I opet na kraju kaže, nemojte ko nije žena uvakat Jusuf. I završava se hadis, kaže, felemma dehale fi salati, kada je ušao u namaz, Ebu Bekr radijallahu anhu vajade Rasulullah a.s. fi nefsihi hifetan. Kaže, Rasulullah je odjednom osjetio da mu je malo lakše kad je Ebu Bekr počeo klanjati. To je možda i ona najbolji od učenika Rasulullah su ta četverca halifa, jel? Kad je Ebu Bekr stao ispred ljudi, Rasulullah je osjetio neku lahkoću, faqame yuhada bejne ređulein. I onda je krenuo da ustane i dvojica ljudi su odveli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam do mihraba. Kada je Semja Ebu Bekr hissehu dhehebe Ebu Bekr yata'akha. Kada je Ebu Bekr vidio da Rasulullah prilazi sallallahu alejhi ve sellem, povukao se nazad malo u mihrabu da Rasulullah uđe u mihrab. Tada je Rasulullah fa'uma ilayh, pokazao mi išaretom da ostani. Fa'a Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem wajalasa an yasari Ebu Bekr. Pa je, kaže, Rasulullah sjeo sa lijeve strane Ebu Bekru radijallahu anhu. Kaže, وكان رسول الله يصلي قاعدا. رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلانيو سيديتشي يقتدي ابو بكر بصلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلانيو ابو بكر ذا نمازوم رسول الله صلى الله عليه وسلم. والناس يقتدون بصلاه ابي بكر رضي الله عنه. اليود سو بيتي وزمالي ذا امام ابو بكر رسول كلانيالي اذا ابو بكر رضي الله عنه. اوي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم govori o jednoj vrlo bitnoj stvari, a to je da trebamo na stranu stavljati svoje sujete i pokušati uz Božju pomoć imati osjećaj da je bitno da se nešto uradi, a neko će uraditi i čije će se ime eksponirati. Govori nam o tome da je imam taj koji, evo, Rasulullah je klanjao pored Ebu Bekra. I kaže se, ako klanjaju, kaže, stojeći, ako imam klanja stojeći, onda bi trebali oni za njim klanjati stojeći. S obzirom da imam klanjao sjedeći, kaže, trebaju i oni su trebali sjesti. To je među učenjacima, jel treba ovako, jel treba onako. Kaže, na osnovu ovoga, to što je Ebu Bekr klanjao stojeći, ostali su klanjali za namazom koga? Hazreti Ebu Bekr. I zanimljivo je, kada posmatrate čitav život Rasulullaha 23 godine, hadis koji meni uvijek odzvanja ušima, i ja bih molio da imate ga na umu kada govorite, evo, o njegovoj kćerci Aiši radijallahu anha.
za Ebu Bekra Resula, kaže, nema ni jednoga čovjeka da mi je nešto učinio, a da mu nisam uzvratio. Nema ni jednoga čovjeka da mi je nešto učinio, a da mu nisam uzvratio. Kaže, osim Ebu Bekra. Njemu će, kaže, Allah nadoknati nagradi. Dakle, zamislite, Resulullah je preselio i kazao je da duguje Ebu Bekru, da mu nije mogao da uzvrati koliko je učinio. I spominjali smo često, i to treba, evo, pred sami kraj da kažem, spominjali smo često da je Aisha radijallahu anha pred preseljenje doživjela da Omer pošalje kada je u mihrabu Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, uboden i krvari. Hazreti Omer kaže, Abdullah, sin Omerov, dali smo mu mlijeka, pa kad smo vidjeli da izlazi mlijeko iz stomaka, znali smo da su unutrašnji organi oštećeni, da će umrijeti. Tada je Hazreti Omer rekao, otiđite kod Hazreti Aisha i upitajte da li dozvoljava da se ja ukopam pored poslanika i Ebu Bekra. E sad zamislite, opet ide njena plemenitost. Kaže, recite Omeru, nek se on, kaže, ukopa, nek mu mezar bude pored Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. On je zaslužen. Kaže, meni neka ukopaju sa mojim sestrama, hanumama Resulullah. I sad kad idemo u zijaret, Bekija i mezar uz džamiju Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tada idemo i zijaretimo Hazreti Aishu. I puno je nagomilanih problema među muslimanima. Jedan od velikih problema je što se bavimo s onim čime nas Allah ne duši. Jedan od velikih problema je što dozvolimo da nas sujeta obuzme, pa nekada mi budemo razlog da se neko dobro spriječi, umjesto da ti bude drago, ja ću 1% učestvovati ili 0,1, nebitno, ali nek se uradi. Jedan arhitekta ima dobar pristup. Kad god neko gradi džamiju, on kaže ovako, slušajte ljudi, od mene vam je džaba projekat 1000 maraka. Kaže, on je ozbiljno. Pa kaže, dobro, super, kaže, ali imam samo, kaže, jedan uslov. Kaže, kogod hoće da priča i filozofira, kaj neki on dadne 1000 maraka. Zašto? Neki on učestvuje. Ako hoće da gradi, nek učestvuje. A sutra, kad se bude gradilo, može neko prič pa pomoć da se gradi. Ali ako će da učestvuje, nek pokaže da iskreno želi. I sve jedno mi je, ništa ne mora. To je od mene doprinos. Na kraju, evo, da vam kažem da, ako Bog da u petak na večer, započinje mjesec Rebiula, evo mjesec rođenja Rasulullaha, sallallahu alaihi wasallam, podsjetio bi sebe i vas da što više salavata na Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem donosimo, dvije stvari ćeš dobiti. Allah će ti oprostiti grijehe i ukloniti brige. I nedavno sam imao neki problem i nekako mi Allah dade da poteknu salavati. Odjednom se, ono što kažu, razgali sve, poreda se. I onda sam rekao sebi, sad kad god imam kakav problem, opet ću se vratiti salavatu, ko što ću se vratiti, a zaboravio sam toga, Arabi, ovima, babi, nismo. Sad kad sam dolazio, kontam, šta ono mi obično kad idemo u tabački ponesemo? No? I onda skontam, a ono riža, šećer, ulje, ovo, ono. Ja kontam koliko ja nisam dana tu sadaku dao, mislim sedmica. Koliko sam sam prema sebi škrtario. I pojeo i popio, a tu nisam malo odvojio, 5-10 maraka da odvojim. Čisto 2 marke. Čisto da sam kod sebi utemeljio neko dobro koje je. Mjesec rođenja Resulullaha i evo Sarajevski mezus će opet organizirati manifestaciju dani o Allahovom poslaniku, Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja vas zamolio posebno, oživljavajte sunnet. Ja znam da vi to većina radite. Kad se abdestiš, lijepo je donijeti kelime šehadet. I reći ešhedu an la ilaha illa Allah, ešhedu anna Muhammeda Rasulullah. A kad se spomeni Resulullah, šta se onda uradi, donese se, jel? Salavati. To je baš nešto lijepo što bi bilo ono praktično uz abdest, oživiš malo i evo u mjesecu njegovog rođenja, ako Bog da, pratite ove detalje koji će se dešavati, imajte na umu da mnogo trebamo razmišljati o stvarnosti umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jučer sam spominjao, evo da ponovim večeras, ono što sam vidio juče, dječaka od 12-13 godina u Jemenu koji umire, zove se Muhammed, umire od gladi, od neuhranjenosti. Imate ženu kao dijete od 4 godine. On umire od neuhranjenosti. A onda mi Hanuma kaže, ja ne pratim to, mislim, nemam ni vakta da budem na društvenim mrežama, da nešto gledam televiziju, ali reče mi, kaže, troje već braće i sestara izgubio, ta njegova majka je već troje djece ukopala. To je 4. dijete, ljudi, manje od 2 godine. Imajte na umu da je i zato moto manifestacije i siročene u cvili, da razvijamo taj osjećaj. Nekada je siroče i neki dedo i nana kojim nema ko da dođe da im salam nazove, da kaže, Boga, treba li do prodavnice da pošaljem dijete da odi ili da ja odim. Mislim, siroče je svako onaj o kome nema ko da vodi računa.
zamolio bi vas, imajte na um da je to naša obaveza i kao ljudi Allahovih robova, a hvala Allahu, nas je Allah nad tim što smo ljudi počastio, što smo insani počastio da smo vjernici. Nije to šala, subhanallah. Kako ćeš Allahu zahvaliti na vjeri? Živi tu svoju vjeru. Prekinimo pričati o tome šta je vjera. Mala stvar uradi. To je sadaka od dvije marke. Ali gledaj da nađeš ono mjesto gdje će valjati. I kaže za ovoga mladića Muhameda, kaže njemu je disanje teško, čak ovaj reporter. Zašto? Jer kažu ljekari, valjda kad umire organizam od ladi, od neuhranjenosti, onda se ovi disajni kanali suze i ne može, kaže, kao da mu žileti režu u grlo. Među najstravičnijim smrtima je da insan umre od... Ali evo kako je kod vas emocija i kod mene emocija. Danas žena jedna kod nas na fakultetu nemuslimata, na masteru, počeje plakat kad sam ovo spomenuo. Master na islamske nauke na engleskom jeziku. Počeje plakat. Vjerujte da u svim ljudima ima dobro. Ali ako mi to dobro ne... Kako slijedite meni, neka vas ljudi slijede. Jel? Zar nije Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne vjeruje onaj ko zanoći sita njegov komšija gladan. Imamo priliku i nemojte puno harlabuke dizati. Nemojmo biti populisti. Problem je što se bavimo onim što nas Allah ne duži, a zanemarimo ono što je naša obaveza. Drugo, problem je što imamo sujet, moram ja bi. I treća stvar, idemo populistički. Čim neko nešto izbaci, mi bi se svi zakačili za to. Jok, ti bolan odredi gdje možeš uraditi. Jel to dova da Allah olakša umetu? Jel to s vremena na vrijeme da dadneš, evo heftično, da pomogneš, da uradiš? Nemoj se osvrtat na udice, puno je udica. Šeitana nema na pogrešnom putu, šeitan je na pravome putu. On te ometa da od tebe bude najveća korist. Čim te on skreće, de ovo, počneš da klanjaš, kaže, de uči Kur'an. Počneš da učiš Kur'an, kaže, da si mogu da sadaku dao. Kreneš da daneš sadaku, kakve ti vrijednosti nisu, ne te klanju. Igra se, šeitan se, igra se ljudima. I s kim se neće igrat? Jevme ned'u kulle unasim bi imamihim, na taj dan pozvaćemo ljude sa njihovim imamom. Kom je Kur'an ima? Festatim kema umirt. Budi ustrajan ko što ti. Beš vakar. Hoću sadaku redovno da dadim, da učim Kur'an. U emocijama. Ja bi sve, kako je Rasulullah rekao, nićete moći ljudima dati materijalno. Koliko bi trebalo. Ne jaš realno. Fesa'uhum bi ahlakikum. Budite široki svojim moralom, svojim ponašanjem, svojom dovom, svojom lijepom riječom. Ja molim Allah Želšanu da nas pomogne u svakom dobru. Da nas Allah Želšanu počasti da učimo dovu. Da na čitavom ovom svijetu ne bude gladni. Da nas Allah počasti u mjesecu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da što više salavata donosimo. Mezes islamske zajednice Sarajevo će imati aktivnosti. Posebno vas pozivam na zadnju manifestaciju, a to će biti večer muslimanske duhovnosti, gdje ćemo ako Bog da imati nekoliko učača Kur'ana, gdje ćemo imati kaside, gdje ćemo imati jedan lijep ambijent spominjanja Allah Želšanu, donošenja salavata i salama Rasulullah, na jedan ambijent da se skupimo, da nas, evo kako je ovdje, ne osjeća se čovjek sam kako se osjeća kad ga Allah počasti da je među braćom, da su sestre među sestrama, da su braća među braćom. Drugačije se osjeća. Osjeća Allah daj neki bereke, daj neku slast koju čovjek osjeća u tom trenutku. Da nas Allah Želšanu pomogne u svakom dobru. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa wafa. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeh, nemoj nas kazniti. Najvećim te imenom molimo, gospodar, svako dobro. Utječemo se od svakoga zla. Gospodar naš, počasti nas da budemo vođe u dobro. Zaštiti nas od toga da bilo koga vodimo u loš. Najvećim te imenom molimo, gospodar, počasti nas džennetom svakim djelom koje džennetu približava. Zaštiti nas vatri i svakoga djela koje vatri približava. Ja Rabbi, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Pomozi nam da se nosimo sa dunjalučkim brigama. Podaj onima koji su bez posla od nas posla. Podaj onima koji su bez bračnog druga da se ili ožene i udaju. Molimo te, gospodaru, podaj nam bereket u našoj domovini. Podaj nam bereket i pravdu u našoj domovini. Počasti nas da se mi udaljimo od svega što nas od tebe udaljava. Zaštiti nas dok hodimo po zemlji, zaštiti nas pod zemljom i zaštiti nas na dan kada ćemo pred tobom stajati. Molimo te iz ruke tvoga milenika da se napijemo sa džennetskog vrela da više nikada žedni ne budemo. Gospodaru, molimo te, daj nam bereket u životima našim, imecima našim, u svemu što si nam dao. Molimo te, vrata svoje milosti nam otvori u svakom mjesecu, posebno u mjesecu rođenja onoga koji je tvoja milost. Najvećim imenom molimo, gospodaru, salavat i salam Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam, neka dođe i neka on za nas moli da nam ti, gospodaru, oprostiš.
Molimo te, gospodaru, da nam ti oprostiš. Molimo te, gospodaru, da budemo od onih koji neće izdat umet Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Gospodaru, molimo te da budemo oni koji neće obrukat umet Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Gospodaru, mi smo mali pa nas ojačaj. Gospodaru, mi smo slabi pa nas ojačaj. Gospodaru, mi smo u nemaru pa nas iz nemara probudi. Najvećim te imenom molimo ne belajima, ne ratom, ne iskušenjima, nego nas probudi glasom plemenitih ljudi. Ja rabi glasom plemenitih ljudi, ja rabi glasom plemenitih ljudi, ja rabi neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Počasti nas da nas skup budemo barek. Kada se raziđemo sa nas grijesi da spadnu, molimo te sutrašnji dan sa džumom da dočekamo. Molimo te, gospodaru, da druge džumi pozivam i molimo te, gospodaru, oprosti nam sve što je iza nas, oprosti nam sve što je ispred nas i počasti nas da sa kelime i šehadetom tebi dođem. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.